Citat. Historijska noć u Versaju. Nakon 5 sati žustrih rasprava, čelnici Evropske unije su kazali da eurointegracije Ukrajine. Proces je započeo, sada je na nama i Ukrajincima da ga brzo ostvarimo. Herojska ukrajinska nacija zaslužuje znati da je dobrodošla u Evropsku uniju, završen citat predsjednika Litvanije. I treba da podržavate i pomognete Ukrajinu. Svako normalan podržava građane koji su heroji i koji se bore za svoju domovinu. Ali, znači li to onda da Bosna i Hercegovina nije zaslužila da za eurointegracije? Je li to mi, Bosanci i Hercegovci, nismo evropski narod? Je li to Bosanci i Hercegovci nisu herojska nacija, a uspjeli smo u težim okolnostima odbraniti svoju domovinu? To mi nismo dovoljno dobri za Evropu. Zar Bosna i Hercegovina konačno nije zaslužila vašu pravu i iskrenu pomoć nakon što ste nam na silu navukli ovu luđačku dejtonsku košulju i pustili nas da se patimo već 30 godina? Krivi ste. Krivi ste jer ste nijemo posmatrali agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Krivi ste jer ste nam vezali ruke iza leđa i na sve načine sprječavali da se branimo. Krivi ste jer ste nam uveli embargo na oružje. Krivi ste jer niste štitili nedužne i nevine. Krivi ste. Snosite i dio odgovornosti za genocid u Srebrenici. Mogli ste ga spriječiti. Snosite i dio odgovornosti što nakon agresije i genocida dopuštate izjednačavanje žrtve i zločinca, odbrane i agresije u srcu Evrope. Snosite najveći dio odgovornosti i za sve ono što se danas dešava u Bosni i Hercegovini. Dajete pare lopovima, pravite dilove, talove, dogovore sa negatorima genocida, lažnim patriotama, razaračima Bosne i Hercegovine. Ko želio rat, u kući mu bio. Ali nemojte nas više lagati, zavaravati. Budite iskreni prema nama, bar jednom, da znamo na čijoj ste strani. Doviđenja.